Muzička škola Stevan Hristić iz Kruševca poznata je po svojoj posvećenosti edukacije edukaciji učenika i inovativnim pristupima u nastavi, što je potvrđeno prestižnom Evropskom nagradom za inovativnost u nastavi za 2024. godinu. Nagrada je dodeljena u okviru Erasmus Plus projekta strateških partnerstava nasilje ne hvala, čime se škola izdvojila kao lider u srednjoškolskom obrazovanju ne samo u Srbiji, već i šire. Mi radimo Erasmus projekte, pa smo radili projekat 2020. 2022. 21. godine sa uči, u projektu su smo učestvovali mi škola iz Rumunije, slična našo iz Bugarske i Turske i ovaj radili smo projekat se zvao nasilje ne hvala. Tako da smo napravili a, jedan zajednički projekat i na ime toga smo dobili ovaj evropsku nagradu za inovativnost u nastavi, a sve smo to posle oplememili. Preko 130 predavanja smo imali o tome, o u našu nastavu i u drugim školama. Škola nastavlja svoj inovativni rand organizovanjem festivala mentalnog zdravlja koji će se održati od 7. do 10. oktobra. Festival će kroz različite aktivnosti i radionice povezati muziku, prijateljstvo i brigu o mentalnom zdravlju mladih, a sve pod sloganom da muzika može biti put do sreće. Prvi dan festivala 7. oktobra biće posvećen radionici pod nazivom Muzika je put do sreće koju će voditi profesorke Olivera Pantelić i Marijana Jovanović. Učesnici će biti učenici flaute iz muzičke škole i učenici osnovne škole Jovan Popović. Ova radionica ima za cilj da istakne važnost muzike kao sredstva za postizanje sreće i unutrošnje ravnoteže. Sljedećeg dana održat će se radionica Svi treba da znaju šta drugarstvo znači namenjena učenicima osnovne muzičke škole. Kroz ovu radionicu pod vojstvom Jelene Nikolić, Violeta Jovanovski, Ivane Rakanović i Jelene Dimić učenici će učiti o značaju prijateljstva, međusobne podrške i zdravih socijalnih veza. Festival će se 9. oktobra nastaviti okruglim stolom na temu aktiviza mladih u oblasti mentalnog zdravlja, gdje će se govoriti o značaju uključivanja mladih u promociju mentalnog zdravlja. Na ovom događaju će učestvovati predstavnici različitih organizacija i škola, kao i učenici srednjih škola i vršnjački edukatori. Posljednji dan festivala biće posvećen tribini pod nazivom Dobrobit učenika, nastavnika i roditelja, na kojoj će govornici iz oblasti pedagogije, psihologije i psihijatrije pružiti uvid u važnost holističkog pristupa obrazovanju i mentalnom zdravlju.